podpredsednik programa za vojnu i inostranu politiku u institutu Cato, Ted Carpenter, u razgovoru sa kolegom Brankom Mikašinovićem, kaže da će brojne nesuglasice od pitanja protiv raketnog sistema preko proširenja NATO-a do statusa Kosova dominirati razgovorima predsednika Rusije i Sjedinjenih država u Sočiju tokom predstojećeg vikenda. Carpenter ocenjuje da će Kosovo verovatno biti na dnu dnevnog reda, ali da će se i o tome svakako razgovarati. Na pitanje da li u okviru šire nagodbe moguća modifikacija već saopštenih stavova Kosovu, Carpenter kaže. Uvek postoji mogućnost za razmenu mišljenja i ustupke, ali je jaz u stavovima Moskve i Vašingtona prema Kosovu toliko širok i bilo bi veoma teško u bliskoj budućnosti postići bilo kakav kompromis u vezi sa statusom Kosova. Ako bi se to dogodilo posle razgovora Busha i Putina, to bi svakako bio značajan napredak. Do sada je relativno mali broj zemalja priznao nezavisnost Kosova. Čemu to pripisujete? Mislim da je to veoma neprijatno iznenađenje za Prištinu, Sjedinjene države i Evropsku uniju. Broj zemalja koje su do danas priznale nezavisnost je daleko manji od onoga čemu su se u Vašingtonu i u Prištini nadali. Oni su verovali da će do sada stotinu ili više zemalja priznati nezavisnost Kosova. Interesantno je da su među zemljama koje su priznale nezavisnost Kosova bliski saveznici Sjedinjenih država ili njihovi klijenti. Skoro da nema zemalja Južne Amerike, a i mnoge muslimanske zemlje nisu priznale nezavisnost Kosova. Kosovo je, kako sam jednom prilikom rekao, klasičan primer zemlje u zoni sumraka, koju priznaju i podržavaju samo neke države u međunarodnoj zajednici. Ipak, pošto Kosovo uživa podršku Sjedinjenih država, to će biti dovoljno da opstane kao država, iako neće moći da postane članica ključnih međunarodnih organizacija, posebno ne Ujedinjenih nacija. Pored toga, bez podrške Evropske unije i Sjedinjenih država, Kosovo neće moći da opstane i ekonomski. Šta očekujete od predstojećih izbora u Srbiji? Svakako da su i prozapadni elementi veoma razočarani onim što su Sjedinjene države i Evropska unija učinile u vezi sa Kosovom, što svakako ide na ruku radikalima i nacionalističkim elementima. Nadam se da Srbija neće krenuti putem radikalnog nacionalizma, pošto bi to bilo krajnje kontraproduktivno, jer bi postala potpuno izolovana unutar evropske zajednice. Albanski nacionalisti na Kosovu i drugde jedva bi dočekali takav ishod izbora.